Grafield u svom budžetu izdvaja značajna sredstva u cilju sprovođenja tih nekih pronatalitetskih mera, kao i unapređenje položaja porodica sa decom. Pirot je grad koji je među prvima izradio i usvojio lokalni plan akcije za decu pod pokroviteljstvom UNICEF-a. To je jedan takav strateški dokument koji je podstakao planiranje u oblasti poboljšanja položaja za deci i porodice, a i neke pronatalitetne mere, što je omogućilo formiranjem jedne budžetske linije 2006. godine, koja je svih ovih godina bila u usponu, što je omogućilo realizaciju postojećih mera i uvođenje nekih novih. Na lokalnom nivou donete su mnoge mere, neke su sa ciljem povećanja nataliteta, a neke sa ciljem poboljšanja položaja kvaliteta života dece i porodice. To su, znači, novčana pomoć bračnim parovima radi obavljanja vantelesne oplodnje. Prošle godine je to pomereno, tako kažem, do 45 godina starosti u 3 pokušaja. Onda imamo, znači, roditeljski dodatak za prvorođeno dete u porodici, imamo novčanu pomoć za 3. dete u porodici, besplatan boravak 3. deteta u predškolskoj ustanovi, kao i besplatne udžbenike i užine za 3. dete, znači u osnovnoj školi. A od prošle godine imamo i novu meru, to je novčana pomoć za novorođeno dete čiji roditelji žive u selu u iznosu od 40.000 dinara. Pored ovih pronatalitetnih mera, lokalna samouprava uvela i neke nove mere u cilju poboljšanja položaja porodice i decom, kao što su novčana pomoć nezaposlenim majkama, 36.000 u 3 mesečne rate, imamo novčanu pomoć samohranim roditeljima, besplatne udžbenike i užinu deci korisnika novčane socijalne pomoći kod Centra za socijalni rad, kao i besplatni boravak u vrtiću. A odnedavno imamo i besplatan boravak dece koje žive na selu u predškolskoj ustanovi, odnosno u objektu u samom selu. Kada su u pitanju podaci kojima raspolažete, da li su to na desetogodišnjem nivou, na petogodišnjem nivou, koliko se Pirot povećao ili možda smanjio? Što se tiče kretanja nataliteta u periodu zadnjih 5-6 godina, u našem gradu ima blage varijacije vrednosti. Pored tih faktora, strukture stanovništva, socioekonomskih uslova, kvaliteta života i neke druge uslove, dosta utiče i pomeranje granica za sklapanje brakova i to što mladi u nekom reproduktivnom periodu odlaze iz naše zemlje. A što se tiče kretanja nataliteta, imamo recimo prikaz da je 2012. godine u našem gradu bilo 390 beba, a 2018. 391, tako da smo u nekoj totalno blagoj variaciji. Godina unazad naš grad dosta radi na napređenju položaja porodica sa decom, usklađivanje rada i roditeljstva. To će se naravno poboljšati i u narednom periodu. Cilj je da mladi što više ostanu u našem gradu i da uz sve ove mere koje naš grad pruža, a naravno biti ih u narednom periodu još više, ostanu ovde.